škola u našem gradu spremne su za početak školske godine, istakao je danas član gradskog veća zadužen za oblast obrazovanja i kulture Miloš Nikolić. Početak školske godine uobičajen je period kada dolazi do širenja respiratornih infekcija. Podsećaju stručnjaci, te s obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju ističu da je veoma važno da se pridržavamo svih propisanih mera. Nakon nešto više od 5 meseci bioskop Eurocinema od sutra ponovo otvara vrata za svoje posetioce. Još jedan uspešan vikend kada su u pitanju subotički sportisti. Dobro večer, poštovani gledaoci, ja sam Svetozar Dimović, a vi pratite Infoblok i Ueko televizije. Škole u našem gradu spremne su za početak školske godine, istakao je danas član gradskog veća zadužen za oblast obrazovanja i kulture Miloš Nikolić. Sredstva za dezinfekciju bit će dovoljno za sve škole. Sve mere propisane od ministarstva se poštuju i primenjuju, rekao je član gradskog veća zadužen za oblast obrazovanja i kulture Miloš Nikolić. Grad Subotica potrudit će se maksimalno da ova školska godina počne uspešno, te da se na najbolji mogući način, s obzirom na trenutnu situaciju, održava nastava. U zavisnosti od mogućnosti pojedinih škola odvijaće se i nastava. Ono što bih hteo još da kažem da je, što se tiče nastave, naravno, koga sve interesuje, mada roditelji su stvarno već obavešteni, imaju odličan kontakt sa svim školama, od 5. do 8. razreda će škole, to jest nastava će biti kombinovana, od 1. do 4. razreda će dečica ići fizički u školu. Šta to znači? Pre podne će se najviše odvijati nastava svakako, to znači u dve grupe od 8 do 11 ili od 11 do 14 časova, zavisi koliko grupa ima učenika. Ako je do 15 učenika, onda je to ide ista smena, ako je više od 15, ide se u dve grupe. Za polazak u školu sve je spremno, u zavisnosti od razvoja situacije i sama nastava će se realizovati, rekao je Nikolić. U ovim uslovima važno je da nastava počne, a kasnije eventualni problemi rešavat će se u hodu. Ta nastava možda i nije najbolji model, ali svakako je dobar, nemamo drugi. To je naprosto tako. Jedan na jedan je uvek najbolja nastava, ali ljudi sad... je to nemoguće u ovim uslovima, tako. Znači, mora biti kombinovano. Da li svi imaju zaista taj deo, sad ne znam, to ćemo vidjeti u toku, ali kažem, u razgovoru sa direktorima škola, gde god nastane neki problemčić, apsolutno ćemo ga rešavati u hodu. Nikolić je istakao i da su za rad spremne i predškolske ustanove u našem gradu. Podsjetio je još jednom da se sva pravila ministarstva poštuju. Roditeljima i učenicima osnovnih škola predstavljene su mere i pravila na osnovu koji će realizovati školska godina. Prijem učenika prvih i petih razreda održan je danas u osnovnoj školi Matko Vuković, a tom prilikom predstavljene su im i nove mere. Uz prisustvo roditelja i uz poštovanje neophodnih mera, uzbuđeni đaci došli su u školu, a tom prilikom saznali su na koji način će se odvijati nastava, te kojih se sve mera moraju pridržavati. Josipa Đukić, majka đaka prvaka, odlučila se da njeno dete pohađa nastavu, jer, kako kaže, socijalizacija predstavlja veoma bitan element u procesu školovanja. S obzirom na to da će se nastava realizovati u izmenjenim okolnostima, obavila je, kako kaže, jedan poseban razgovor sa detetom. Pametnije je da bude u društvu, da bude u školi, socijalizacija je isto bolje, tako da manje sede pred kompjuterom, pred ekranima i više druženja. Znači ništa sa strahom, samo da se to u hodu da će da nauče, da treba sad da se čuvaju, da se štite i tako. Treba da nose maske, da dezinfikuje ruke, što i rade i kod kuće, peru ruke svaki put posle toaleta i hrane. Školska godina realizovat će se striktno uz poštovanje propisanih mera, a u zavisnosti od kapaciteta školskih objekata organizovat će se nastava. Ograničen broj učenika u razredu te obavezne maske neke su od propisanih mera. Postavljene su dezobarijere, ovo što govorim, govorim za sva 4 objekta koje mi trenutno nam deca dolaze. Dakle, dezobarijere za dezinfekciju ruku, sapuni, papiri, svi su obezbeđeni, znači sve one uslove koje trebaju da imaju i što se tiče boravka u samoj školi. Deca će donositi maske, kada sede onda neće koristiti maske, nastavnici sigurno donose maske. Organizovali smo rad u 3 smene konkretno u ovoj školi. Tu ćemo imati 12 odeljenja i u svakoj smeni će biti 4 odeljenja. Jedno odeljenje prvog razreda moramo deliti u grupe.
Pre polaska u školu roditelji su popunjavali i ankete gde su se tom prilikom izjašnjavali da li žele da dete pohađa nastavu u školi ili da prati nastavu putem online platforme. Kako kažu iz ove škole, većina njihovih đaka nastavu će pohađati u školi. Tokom vikenda u COVID respiratorne ambulanti opšte bolnice Subotica obavljeno je 9 pregleda pacijenata, a jedan pacijent je zadržan na bolničko lečenje, saopšteno je iz ove zdravstvene ustanove. Jedan pacijent je otpušten na dalje kućno lečenje i izolaciju. Trenutno se na bolničkom lečenju u COVID delu bolnice nalazi ukupno 15 pacijenata. Na mehaničkoj ventilaciji je jedan pacijent. Među zdravstvenim radnicima nije registrovan ni jedan novi potvrđeni slučaj infekcije koronavirusom. A početak školske godine uobičajeni je period kada dolazi do širenja respiratornih infekcija, podsjećaju stručnjaci, te s obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju ističu da je veoma važno da se pridržavamo svih propisanih mera. Što više, provetravanja prostorija te redovno pranje ruku samo su od neke od preventivnih mera, a podsjećaju stručnjaci. Obično se manifestuje kao obična kijavica, kao prehlada koja ide bez temperature ili sa blažom temperaturom, a kasnije se svake godine praktično imamo epizodu neke od varijanti gripa ovog ili onog tipa. Do sada, naravno, nismo toliko obraćali pozornost, pažnju na ovu ovakvu situaciju. Sada ćemo se morati pridržavati svih mera koje predviđaju epidemiolozi da bismo se zaštitili od ovog novog, za sada nedovoljno poznatog virusa, za kojeg i ne znamo kako će tačno uticati i na ove, da kažem, domaće, stare, dobro poznate viruse, pored nošenja maski, udaljenosti, pranja ruku, svega što epidemiolozi predviđaju. Znači, preporučuje se da deca borave što više na svežem vazduhu, da se prostori u kojima boravimo što više provetravaju, znači da bude što više svežeg vazduha, da se drže znači preporuke da se ruke redovno peru, da se nose maske. Na koji način možemo da podignemo svest kod dece da je važno da se osim u školi i kući pridržavaju dakle određenih mera kako ne bi došlo do širenja respiratornih infekcija na starije članove domaćinstva? Pa vidite ovako, prema mom, da kažem, ličnom iskustvu, dugogodišnjem iskustvu, deca su izuzetno dobri saradnici i ukoliko im se na adekvatan način objasni šta je to što treba da rade i zbog čega to treba da rade, oni će to sigurno prihvatiti. Naravno, treba, učitelji svakako imaju instrukcije i nastavnici šta je to što treba da objasne deci, znači da ukoliko imaju bilo kakve simptome i tegobe, se ne približavaju svojim starijima, dedama i bakama, da redovno održavaju higijenu ruku, znači posle svakog kontakta, izlaska i tako dalje, da redovno koriste zaštitne maske, a ono što ja svakako preporučujem, a to je da borave što više na svežem vazduhu, znači što manje kompjutera, što više fizičke aktivnosti. A kažem, ukoliko imamo ugrožene u kući, onda s njima treba smanjiti kontakt, tačno onako kako epidemiološka služba to preporučuje. Koje su to mere koje možemo da preduzmemo kako bismo ojačali naš imunni sistem? Zdrav način života je osnovni preduslov za jedan dobar zdrav imunitet, znači redovno spavanje, manje gledanje televizora, manje igranje računara, boravak na svežem vazduhu, bavljenje sportom i naravno što više svežih voća i povrća kojeg sad ima u izobilju. Ono što medicina još može da ponudi, to su po mom ličnom iskustvu sada ovi novi preparati koji sadrže imunoglukane sa jodom i D vitaminom koji stimulišu ćelijski imunitet. Znači može se eventualno preventivno uzeti jedan od tih preparata i uz to bi trebalo uzeti možda ako neko preventivno želi C vitamina svakodnevno u odgovarajućoj dozi. Tokom prošle nedelje na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 13 saobraćajnih nezgoda. U 5 saobraćajnih nezgoda 2 osobe su teže povređene, 3 osobe su lakše povređene, dok je u 8 saobraćajnih nezgoda pričinjena samo materijalna šteta. Policija je podnela 72 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, izdato je 495 prekršajnih naloga i iz saobraćaja je isključeno 18 vozača, od kojih je za 7 vozača određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. Pripadnici vatrogasno-spasilačkog bataljona imali su 11 intervencija.
Industrijska proizvodnja u Srbiji porasla je u julu za 0,4% u odnosu na isti mesec 2019. godine, dok je u odnosu na prosek u prošloj godini povećana za 2,2%, objavio Republički zavod za statistiku. U periodu januar-jul 2020. godine industrijska proizvodnja je bila manja za 1,4% nego u istom lanjskom periodu. Pojednostavljena procedura prijave putem portala i aplikacija za sezonske radnike uvela je u legalne tokove 47% sezonskih radnika u poljoprivredi. Podaci NALED-a pokazuju da su za godinu i po dana primjena novog sistema poslodavci angažovali ukupno 37.597 sezonaca i tako doprineli da ostvare pravo na penzijski staž i zdravstvenu zaštitu u slučaju povrede na radu. U Srbiji je u julu ove godine u odnosu na jul 2019. godine broj dolazaka turista manji za 50,5%, dok je broj noćenja manji za 35,9%, a podaci su Republičkog zavoda za statistiku. U julu 2020. godine u odnosu na jul 2019. godine broj noćenja domaćih turista manji je za 3,2%. Nakon nešto više od 5 mjeseci, bioskop Eurocinema od sutra ponovo otvara vrata za svoje posetioce. Rad bioskopa Eurocinema sprovodit će se uz poštovanje svih mera bezbednosti koje predlaže Vlada Republike Srbije i Krizni štab za suzbijanje zarazne bolesti COVID-19. U bioskopskoj sali raspored sedenja je izmenjen i podrazumeva razmak od jednog sedišta između posetilaca. Maksimalan broj posetilaca je 90. Ukoliko posetioci dolaze u paru ili u manjoj grupi, do 6 osoba, mogu da sede jedan pored drugog. Pre ulaska u bioskopsku salu bit će obavezna dezinfekcija ruku i obuće. Svi zaposleni posetioci bioskopa imaće obavezu da nose zaštitnu masku u sali, foajelu i u toaletu. Radi bolje organizovanosti i bezbednosti posetilaca, blagajna bioskopa bit će otvorena od 8 do 23 časa. Od sutra se igra kako u cijeloj Srbiji, tako i kod nas, ovaj program pod nazivom Zagrevanje, gde ćemo publiku da podstaknemo da ponovo dolazi, gde ćemo puštati filmove prošlogodišnje, odnosno sa početka ove godine. Tako da tu planiramo da pustimo 3 filma za 1. septembar po ceni karte od 100 dinara. Ti filmovi će biti Frozen, odnosno Zaleđeno kraljevstvo, koje je bio jedan od najgledanijih prošle godine. On će ići u 17 časova, znači sutra 1. septembra u 17 časova. Pored njega ići će u 19 časova film Otac, domaće ostvarenje, i pored oca u 21 čas ići će film Loši momci za uvek. Narednih dana od 3. septembra do 9. septembra, kako je to bilo uobičajeno u tih nedelju dana, ići će repertoar svakodnevni. Na repertoaru će biti u 17 časova film Martin Eden, italijanski film. Pored njega u 19 časova ići će film u saradnji sa Marvel studijom, film pod nazivom Novi mutanti, i u 21 čas ići će film Tenet, u koji se polažu sve nade kada je reč o povratku u bioskope. A gradska biblioteka će od sutra raditi po izmenjenom rasporedu. Pozajemno odeljenje za odrasle i dečje odeljenje će od ponedeljka do petka raditi od 7.30 do 19.30, a zavičajno odeljenje i američki kutak za korisnike čitaone od 7.30 do 15 časova. Subota će biti neradna. Kako čitaonica naučnog odeljenja trenutno nije u upotrebi, korisnici mogu da koriste svoje knjige i čitaju novine u američkom kutku tokom radnog vremena. Od sutra gradski prevoz će se obraćati po redu vožnje za radni dan, uključujući i đačke polaske. Također, saobraćaće i sve međumesne linije osim linije za Sombor. Zbog situacije sa koronavirusom, međunarodna linija Subotica-Segedin neće saobraćati do daljeg, navodi se u saopštenju javnog preduzeća Subotica Trans. A akcija sistematske deratizacije na teritoriji grada Subotice biće sprovedena u periodu od 2. septembra do 1. novembra u svim naseljenim mestima, kako po domaćinstvima, tako i po stambenim zgradama. Deratizacija je za sve građane besplatna, a zainteresovani građani trebalo bi samo da omoguće stručnim operativcima da postave preparat i slede dobijena uputstva. I službe za komunalne poslove kažu da će se u okviru akcije koristiti moderan biocidni preparat odloženog delovanja u fabričkom pakovanju od 500 grama, a građani će sva uputstva za upotrebu i mere opreza dobiti odštampane na pakovanju. Tačne datume kada će stručni operativci obilaziti njihov deo grada, građani će moći da vide na oglasnim tablama u svojim mesnim zajednicama, a oni koji ne budu kod kuće u vreme kada operativci budu u njihovom delu naselja, dobit će obaveštenje da preparat mogu naknadno da preuzmu sedištu svoje mesne zajednice.
Fudbaleri TSC u okviru drugog kola kvalifikacija dočekuju rumunsku ekipu Steau. U ovom mesecu ekipa iz Bačke Topole je domaćina, utakmica je na programu 17. septembra. Žreb je održan danas u Nionu i u nastavku sportskog bloka govorimo o fudbalu, tenisu i streljaštvu. Fudbalerke Spartaka nastavljaju u pobedničkom ritmu. U nastavku prvenstva slavile su u Požarevcu protiv istoimene ekipe rezultatom 2-0. Golove za plavo-bele golubice postigle su Alina Baka u 23. i Tijana Matić u 63. minutu susreta. Posle odigrana 4 kola, devojke Spartaka su jedina neporažena ekipa u prvenstvu. Posle pobede nad ekipom Radničkog iz Niša, fudbaleri Spartaka slavili su u Šapcu protiv domaće Mačve. Ekipa Vladimira Gaćinovića slavila je sa 4-0. Strelci su bili Nikolić koji je dva puta zatresao mrežu ekipe Mačve. Pored pomenutog Nikolića, golove su još postigli Tufekdžić i Marčić. Našim fudbalskim ekipama sledi pauza zbog reprezentativnih obaveza, zatim će fudbaleri Spartaka dve utakmice za redom igrati na svom terenu. Malo smo i preferirali da ćemo više opteretiti te bočne strane. Otprilike sva tri prva gola su pala preko bokova, tako da drugo poluvrijeme onako bilo rutina. Bili smo se dogovorili da sačuvamo nulu i ako možemo još nešto da ubodemo u drugom poluvremenu, tako se i desilo. Jednostavno, nema neke filozofije, stvarno mislim da smo nas bili bolji tim, da smo zaslužili pobjedu. Fudbaleri TSC-a u nastavku fudbalskog prvenstva doživjeli su poraz u Beogradu. Aktuelni prvak države, ekipa Crvene zvezde, slavila je ubedljivim rezultatom od 5-0. Izgleda da je umor učinio svoje kod ekipe iz Bačke Topole posle gostovanja u Moldaviji. Prvenstvena pauza dobro će doći igračima TSC-a da se što bolje odmore i pripreme za nove prvenstvene izazove. Tenis klub Spartak domaćin je međunarodnog turnira za dečake i devojčice do 14 godina. Mečevima prvog kola danas je počeo turnir, a trajeće do 4. septembra. Broj učesnika u glavnom turniru je 32 u obe konkurencije. Mečevi počinju svaki dan od 9 časova, a zbog COVID-19 turnir se igra bez publike. Proteklog vikenda održan je streljački vikend koji je na dosadašnjim takmičenjima u Vojvodini doneo najveći uspeh strelcima streljačkog kluba Spartak. Ekipa u sastavu Jelena Todorović, Jo Srđan i Milan Jarić na takmičenju vojničkim oružjem u Subotici osvojila je dve vice šampionske titule, dok je u pojedinačnom takmičenju Milan Jarić osvojio srebrnu medalju vojničkom puškom i bronzanu poluautomatskom puškom. Dok je u nedelju bilo održano takmičenje u Sremskoj Mitrovici gde su strelci Spartaka bili više nego uspešni. Da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra. Sutra prepodne umereno oblačno, popodne pretežno sunčano, duvaće umeren vetar, minimalna temperatura 15, maksimalna dnevna 23 stepena. Zbog očekivane nagle promjene vremena biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na sve hronične bolesnike. Meteoropatske reakcije u vidu glavobolje, nervoze, bolova u kostima i mišićima mogu se javiti u jačoj formi. Neophodno je povećana opreznost u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Škole u našem gradu spremne su za početak školske godine, istakao je danas član gradskog veća zadužen za oblast obrazovanja i kulture Miloš Nikolić. Početak školske godine uobičajen je period kada dolazi do širenja respiratornih infekcija. Podsećaju stručnjaci, te s obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju ističu da je veoma važno da se pridržavamo svih propisanih mera. Nakon nešto više od 5 meseci bioskop Eurocinema od sutra ponovo otvara vrata za svoje posetioce. Još jedan uspešan vikend kada su u pitanju subotički sportisti. Svečana sednica Skupštine grada Subotice povodom obeležavanja Dana grada održat će se sutra u 12 časova u Velikoj većnici gradske kuće uz poštovanje svih epidemioloških mera. Svečano podizanje zastave kao i prenos sednice možete pratiti uživo na programu UEKO televizije već od 9:30 časova. Poštovani gledaoci, pratili ste Infoblog. Hvala na pažnji, ostanite dalje uz program vaše UEKO televizije.